vidimo koliko Radnički može posle ove situacije. Ipak uigrana akcija, pas tamo na levi bok, ide lopta u sredinu, gužva je tamo, Činedu je pokušao da prihvati loptu, ali nije u tome uspeo napadač domaćeg sastava. Čukvu umesto Mitrovića. Rekoh, Mitrović propušta ovaj meč zbog crvenog kartona, a evo sada naleta domaćina koji obećava preko Adžića. Evo šanse, velika prilika, 1-0. 1-0 za Radnički, Luka Zorić. Kapiten slavi sa svojim navijačima, iznenada šansa za domaćina i sve to gol pretvara. Luka Zorić vratio se posle meča pauze, ali ta kratka pauza nije ostavila traga. Jakuba Siluje u sredinu, na kraju ipak interveniše ovde na pravi način Ristić i sada Gluščević na polovini Lučanaca. Luka Zorić propušta loptu, šansa je za Radnički, pokušaj sa 22-3 metra, ali brani ovaj prekid napadač domaćeg tima. I sada Tumbasević, novi centar šut, ali parada Stojana Lekovića. Aplauz za čuvara mreže ekipe sa Čikadača. Uspešni u tom duelu Simović, Jeffrey Činedu i Milošević. I njih dvojica vode dosta duela na ovom meču. Uspešniji u više navrata bio je centralni bek Lučanske mladosti. Luka Zorić, evo situacije koje obećava. Sada Pecelj u 16-tercu traži prostor, povratna lopta, evo šanse za Zorića. Stamenković ipak brži u odnosu na Kiljana Bevisa. Prihvata loptu Saša Stamenković. Nikola Jojić. Joksimović. Jakuba Siluje, Žarko Udovičić, dobar centar šut, evo šanse i nema gola. Aleksandar Varjačić, rekao sam da se ne bi radovao da je postigao gol, desni bek Leković, Udovičić, Tumbasević, Sremčević, Siluje i Marko Mirić. Postava u nastavku meča, evo naleta koji obećava, naleta domaćeg sastava. Bevis vraća do Sahlija, ovaj šutira sa distance i brani Stamenković. Eto, prvog ozbiljnijeg naleta u nastavku utakmice, početak obeća. Daje znak vezista Radničkog, centar šut, Luka Zorić pokušava i 2-0. 2-0, ponovo kapiten domaćeg tima pogađa mrežu rivala i sada je to već ozbiljnija prednost Radničkog, dakle 2:0, radost i na terenu i na tribinama. Čestitke za Luku Zorića. Posle tu je Antoni na pravom mestu, Jeffrey Činedu, onda Sahli menja stranu, Kilian Bevis, ubacuje se ovde Milutin Vidosavljević, šanse za Radnički i dalje gužva i za malo 3-0. Uporan je bio Milutin Vidosavljević da završi ovu akciju na pravi način. Snibek domaćeg sastava Vidosavljević, Sahli, dobar dupli pas, pa onda greška Vidosavljevića, Tumbasević i prečka spašava gol Kragujevčana. Sjajna šansa za Lučance u 58. minutu meča. Janč. Stojan Leković ka svojim napadačima, dobar u skoku Ćirković, Tumbasević pogađa Ristića, evo Sremčevića, Radivojević za Mirića, ovo može biti opasnost po gol Kragujevčana, povratna lopta, dobar centar šut i na kraju Luka Zorić, sjajan i u defanzivi, dvostruki strelac na ovoj utakmici. Marko Mirić, na leđima mu je Antoni, još jedna dobra reakcija defanzivca domaćeg tima i sada dosta prostora za Radnički, Luka Zorić, pa onda Kilian Bevis, duel sa Ćirkovićem i dalje Bevis, snašao se na pravi način, centar šut, Saša Stamenković, koncentrisan u svom petercu, prihvata loptu, Radivojević, greši Radivojević i sada novi nalet domaćina, centar šut sa desnog boka,
Milošević i Stamenković, bliski susret, nadamo se da se nije Stamenković povredio. 64. Tomić i Joksimović, ali loptu oduzima Vidosavljević, Milutin Vidosavljević, pas u kazneni prostor. Vasilije Đurić traži prostor za centar, šut, interveniše Stamenković, a tu pripome Milošević, pa onda Žarko Udovičić, bit će prekršaj. Radivojević je nepropisno. Pa onda Ristić, gužva je tamo u tom delu terena. Radivojević i Ristić uspešniji u duelu vezista Radničkog i sada napad domaćina koji predvodi Milutin Vidosavljević. Vidosavljević i dalje, dobar pas, evo Činedua, šanse za domaćina i brani Stamenković. Džefri Činedu i dalje, Vidosavljević, duel 1-1, ipak se odlučio za Đurića. Vasilije Đurić se namešta, međutim gubi loptu rezervista domaćeg tima. Tumbasević pokušava tamo da prosledi pas ka Sremčeviću. Milutin Vidosavljević, Marko Mirić, traži prostor Marko Mirić, ide tamo Žarko Udovičić, prate ga Ađić u stopu i dalje Žarko Udovičić, centar šut na drugu stativu, šansa je i nema gola. Nema gola, Aleksandar Varjačić. Vidakov je, dakle, sa brojem 90, jedan od najisturenijih u redovima domaćina. Šansa je sada za ekipu iz Lučana. Marko Mirić nije najbolje prihvatio loptu, iskusni prvotimac Lučanaca. Na kraju, da li je to korner ili ne, saznaćemo vrlo brzo. Biće, dakle, udarac Borić. Pecelj. Pecelj šalje pas pred kazneni prostor. Tu je Kilijan Bevis, dobar potez. I dalje Bevis pokušava sa ivice kaznenog prostora. Biće korner. Dobar prodor, ovamo se čini mi se ljuti. Ponovo iz prekida, Milutin Vidosavljević, centar šut, evo šanse i 3-0. 3-0, ko bi drugi nego Luka Zorić. Osmeh na licu dovoljno govori, Luka Zorić možda i najniži u kaznenom prostoru ekipi iz Lučana, postiže gol glavom. Hat trik kapitena Kragujevčana, aplauz apsolutno zasluženi za današnju partiju. Peti minut, Luka Zorić 1-0, a onda kraju duela. Lučanci pokušavaju da postignu bar počasni pogodak, evo Radivojevića. Radivojević, Žarko Udovičić, oštra lopta, šansa je za Lučance, ima li gola? Nema. Nema gola. Tamo je Marko Mirić bio nadomak gol linije i pritom je čini se prekršajem. Još jednom Neca Tomić na levom boku. Dobar potez ovde Vidakova. Vidakov u sredinu. Šansa je za Radnički. Dobar dribling. Šut levom nogom. Brani Stamenković. Milošević uvraća loptu glavom. Još jedna situacija vredna pomena. Zapretio je Ađić. Zabrojem 21 u dresu Lučanaca. Evo jedne dubinske lopte, šansa za Lučance, velika šansa i bit će penala. Bit će penal u 91. minutu meča i žuti karton za Stojana Lekovića. Potkačio je dobro ovde Radivojevića. Ivković pokazuje na belu tačku, a pre toga je pokazao da će meč biti produžen. Stojanom Lekovićem, Ivan Milošević, zalet i to je 3-1. Uspeva da smanji prednost Jevčana Ivan Milošević u samom finišu utakmice, ali vremena je malo da se bitnije promeni situacija na terenu. Radnički vodi sa 3-1, ima dva gola prednosti. Skoki u svom kaznenom prostoru i sada šansa za Radnički da se reši pitanje pobednika. Evo Milutina Vidosavljevića i 4-1. 4-1, uhvatio je na krivoj nozi igrače protivničke ekipe Milutin Vidosavljević i u 94. minutu Radnički stavlja tačku na ovaj meč. Potvrđuje pobedu protiv Lučanaca u duelu 13. kola šampionata Mozart Bet Super Lige Srbije.
ubedljivu pobedu, tri pogotka Luke Zorića i jedan gol Milutina Vidosavljevića. Teško iskušenje za Kragujevčane, samo da ispratimo i ovaj napad Lučanaca, međutim zaustavlja Marko Mirić, Vidosavljević nema više vremena na Čika Dači, ubedljiva pobeda, više nego zaslužena, Radnički, Mladost Lučani 4-1, Lučanci nisu ličili na onu ekipu sa početka sezone, Radnički bolji, efikasniji i na kraju zasluženo osvaja bodove. Tri gola Luke Zorića.